Nezapamćena tragedija, tišina i žalost. Takav je dan u Crnoj Gori nakon jučerašnje pucnjave na Cetinju, kada je 34-godišnji Vuk Borilović ubio 10 ljudi, a ranio 6. Zvanični podaci Uprave policije govore da je Borilović iz lovačke puške ubio podstanare dvoje djece uzrasta 8 i 11 godina, kao i njihovu majku. Potom je iz istog oružja nasumice pucao i ubio još 7 ljudi, a ranio 6. Uprava policije danas je saopštila da je poziv povodom upotrebe vatrenog oružja u naselju Medovina dobila juče u 15 sati i 30 minuta. Na lice mjesta hitno su upućeni policijski službenici na koje je Vuk Borilović zapucao, a ka kome su potom policajci ispalili oko 20 metaka. No za sada nije jasno da li je Borilović preminuo od rana zadobijenih nakon hitaca iz policijskog oružja ili je za to zaslužan sugrađanin koji je, kako se sumnja, pucao ka napadaču. Iz Kliničkog centra Crne Gore saopštili su za javni servis da su 3 pacijenta na intenzivnoj njezi, dok je jedan van životne opasnosti, dok oni pacijenti koji se liječe u Cetinskoj bolnici nije su životno ugroženi. Prvi pacijent se nalazi u klinici za neurohirurgiju i na daljem je tretmanu od strane kolega neurohirurga. 3 pacijenta su smještena u centralnu intenzivnu jedinicu i nakon hitnog hirurškog tretmana koji je obavljen u kasnim poslijepodne, odnosno u kasnim sinoćnim satima, nalaze se na daljem tretmanu u centralnoj intenzivnoj jedinici. Molimo sve građane Crne Gore da nekako mislimo, budemo uz porodice poginulih. Molimo se da žrtve koje su ranjene, od kojih su neke na svu sreću van životne opasnosti, imamo jedan slučaj da se radi o malo komplikovanijem situaciji, da se sve završi kako treba. Da kažem i to da je u Crnoj Gori proglašena trodnevna žalost, zastave su na pola koplja. Stanovnici prijestolnice s kojima je naša ekipa jutros razgovarala nijesu mogli pred kamere. Nijesu željeli da komentarišu tragediju koja je zadesila njihove komšije, prijatelje, čitav grad. Oni rijetki poručuju da saosjećaju sa članovima porodice i priželjkuju da se isto više nikada ne ponovi. Iz Podgorice za javni servis Bosne i Hercegovine, Aleksandra Andra Šljivić.